Dobar vam dan, poštovani gledalci, pratite emisiju Zemlja izvor života. Uzgoj ovaca zbog malih obaveza u poređenju sa zaradom i konstantnom potražnjom na tržištu ponovo postaje sve unosnije zanimanje u semberskim selima. Stojan Janković iz Ljeskovca kod Bijeljine odlučio je da proširi stado ovaca koje mu uz mala ulaganja obezbjeđuju dobru zaradu, dok je broj koza smanjio na farmi. Nakon sezone jagnjenja stado će biti brojnije, što nagovještava da će se na ovom gazdinstvu intenzivno baviti. Na farmi ovaca u Ljeskovcu u punom je jeku sezona jagnjenja ovaca koja je počela još u decembru. Ovo je najzahtjevniji, ali i najkritičniji period tokom godine u ovčarskoj proizvodnji. Od načina kako se ovca pripremi za ulazak u zimu, uslova jagnjenja i kasnijeg uzgoja jagnjadi, zavisi u kojoj mjeri će uloženo vrijeme, trud i novac biti vraćen odgajivaču u vidu profita. Na gazdinstvu Jankovića u ovom semberskom selu prije samo nekoliko godina u stadu su dominirale koze. Danas broj ovaca dokazuje da je ovčarstvo ipak u ekspanziji i to sa tendencijom daljeg širenja stada. Stanje je relativno zadovoljavajuće. Kod mene jarenje je počelo već u decembru, polovinom decembra. Tako da ova zima vrlo odgovara, povoljna je za razvoj, za jagnjenje i veoma su kvalitetno i grla su u dobroj kondiciji. Što se tiče broja grla, jeste li smanjivali ovih posljednjih godinu dana ili je došlo i do povećanja? Pa ovce sam proširio, a koze sam smanjio. Iz tog razloga što mi je sa ovcama najlakše, djeca su mi sad na školama, tako da malo pomoć imam od djece, a sa ovcama mi je lakše zbog te muže, sa kozama sam smanjio i tako ću naredni period da proširim ovce više, a koze ću zadržati sad na nekim 20 grla, što mi je otprilike potreba koju ja imam da mogu sa mušterijama da stvarivam taj dobit, dolazim i kući, tako taj broj mogu da sa suprugom svojom da održavam. A ovaca mogu da proširim i to mi je dosta lakše. Jankovići su se opredijelili za uzgoj pramenke, pa je u stadu trenutno 80 grla. Nakon sezone jagnjenja, koja će biti završena tokom februara, stado će biti brojnije i veće. Nije ni od kozarstva u potpunosti odustao ovaj domaćin. 20 grla sasvim je, kaže, dovoljno da ispuštuje obaveze prema kupcima, koji po kozije mlijeko godinama unazad dolaze na kućni prag Jankovića. Na ojagnjimno se nekih 20 komada ovaca, od toga imam nekih 25 jagnjadi. Ali očekujemo sad u narednom periodu da će se ne izjaviti, do kraja februara trebalo bi se sve izjaviti. Pomenuli ste 100 jagnjadija je moglo biti ove godine. Je li to i dokaz da se ovce dobro hrane, dobro gledaju pa se i blizne? Pa godina je bila, sad ja sam odradio neke stvari koje se treba da odrade u prošle godine, neđe u ljeto sam očistio od parazita i ponovio sam, tako da je to stimulisalo ovce da prije se i pare, tako da sam ove godine imao rano janjenje, a vjerovatno to dođe i od godine, što se tiče hrane, prošla godina je bila dosta kišna, tako da je sve nešto uticalo, dođe tako godina. A ove mi se godine baš ovce koje su bile zajedno u stadu, kasnije janje. Sad je to što kažu nešto što bi ja karakterisao da je hladno vrijeme koje je prošle godine bilo i kišno, da je više zasmetalo kozama, a da je ovcama nije toliko zasmetalo prošla godina kišna koja je bila i pohladna. Zahvaljujući kišovitom proljeću prošle godine je Stojan na pašnjacima obezbijedio veoma kvalitetno sjeno za ishranu ovaca i koza tokom zimskih mjeseci. Sa nekih livada je, kaže, dva puta uspio pokositi travu. A ove godine sam u skladišti od 4000 bala sa nekih možda stotinjak duluma. Imao sam ove godine dva puta koševinu koja je bila dosta kvalitetna i uspio sam na vrijeme da je pokosim i da osušim da mi ne pokosne. Da kažemo, i kvalitetna dosta hrana, jel tako? I rekli smo također i pomenuli da su sve trave iscvjetale, da je trava dobro sazrela, pa je zato i dobro kvaliteta. Pa u mene ova, što bi rekli ljudi, nije sijana, nego ova prirodna koja raste i ona je sad ima svoje karakteristike da je ona u tom vremenu periodu godišnje, od kraja juna, ona prispjeva za koševnu, a tad otprilike i vrijeme dozvoli njoj da se može osušiti, da ona procvati, tako da onaj period kišni u maju i posle maja se baš nebo očisti, tako da mi taj period uvijek dođe povoljan za koševnu. I onda kasnije druga koševna bude krajem
avgusta, da i taj period bude isto sušan. Tako da baš je, što bi rekli ljudi, prirodno ovo kad imaš tu travu prirodnu koja sama raste, koja što kažu dosta kvalitetna, da ona ima taj svoj period povoljan za da se može uspremiti. Gotovo tokom cijele godine grla su ispaši, što je u svakom smislu domaćinu olakšalo posao u kojem može ostvariti uštedu kada je u pitanju potrošnja u skladištene hrane. Mi koristimo, što kažu, svaki povoljan povoljno vrijeme kad je da se može istarati i radi njih, da sačuvamo što više hrane, a i sami radi zdravlja, same životinje. Znači, ti ćeš u stadu, kad je u pokretu primijetiti da li neko je fali, kakav zdravstveni ima problem, da li ne pase, kako sve se to mora pratiti. Znate, a kad je u štali zatvoreno, ne znaš ni koja jede, ni kakvom je zdravstvenom stanju, znači, ona djeluje na očima da je svaka zdrava. A treba pustiti u prirodu da bi vidio koliko može da izdrži i kad je na putu, nekih 4-5 km kad idu pasu, ti poznaš koja zaostaje, da li ona može da izdrži i tako neke treba uvijek stvari lakše se primijete što tiče zdravlja kad je na otvorenom. Kod vas su je li tako relativno mlada grla na farmi? Pa jeste, ja sam nabavio prošle godine, sad je ovo prvo janjenje glavno, imao sam nešto svojih ovaca i kojima je već neko što kažu treće, četvrto janjenje. Pa eto, planiram sad da sa ovim mladim nekih 80 komada koliko imam sad trenutno, planiram da ih, što kažu, da ih povećam, pa sad moje uvijek su želje da imam do 200 grla, jer bi tad mogu da ostvarim ono što sam zamislio, a sad sa ovim mogu da budem zadovoljan. Kako bi ispunio želju da na farmama ima oko 200 ovaca, svjestan je Stojan kaže da do tog cilja treba ispuniti nekoliko prioriteta. Jedan od bitnijih izdvaja zanavljanje i nabavku mehanizacije, koje mu nedostaje, ali i uvođenje nove genetike na farmu. Da bi traktor kupio bolji, imam te priključke, još bi nešto da dokupim, tako da i presu, to nedostaje mi, znate. Ali do sada nisam mogao da ostvarim taj dopit koji sam želio, ali mogu se da solidno živim, da se, što kažu, pravim, gradim, što sam u planu, ali sad u narednom periodu planiram, eto, djeci, što kažu, djeca su već velika, treba škole, trebaju auta, pa tako da... I u svemu, u stvari, u uzgoju te ovce vi vidite svu tu lijepu svjetlu budućnost. Pa, znate šta, treba čovjek da radi i da se da ne gleda samo kroz tu dobit. Znači, da posvjediš maksimalno sebe i ljubav i pažnju sve toj životinji, ona će sigurno uzvratiti. E sad, ja ne bih nikad volio da uzmem na jednom nekih velike, ogromne pare. Ja bih otišao negdje, što kažu, u neke stvari koje možda bi mi kapital koji bi mi stojio, a ja ovako stvarim u toku godine svakodnevno taj dobit koji mi za moje potrebe uvijek imam, što kažu, da platim, da kupim, da neke troškove svoje koje redovne mogu da podmirim, da platim. Tako da imam uvijek tu neku, što kažu, dobit preko cijele godine. Da se uz rad i dobru volju na selu može lijepo živjeti, dokaz je tome ova porodica koja izuzev prihoda koje obezbjeđuje zahvaljujući farmi ovaca i koza, drugog posla koji bi osigurao egzistenciju, nema. Prošle sam godine bio sam krenuo da malo radim, da vam kažem iskreno, išlo jedno 3 mjeseca dok nije krenula koševna, dosta je se osjetilo. Ja kad sam među stadom, ja znam, to kažu, malo više te pažnje i da ih više držim na otvorenom, da ih čuvam, da ih gledam, i vidim da ne mogu ja bez da ostavim kuću tako, dijete mi još, što kažu, nije još za to spremno da ono preuzme. Tako da ću najvjerojatnije u narednom periodu da ja to malo više uključim se i da proširim i da angažujem se i možda neka nova grla da kupim kvalitetnija što mi savjetuju. E sad, o tom potom što kažu, vidit ćemo. Ovo je sada pramenka, je li tako, na farmi? Da. Kada pominjete ta kvalitetnija grla, o kojima je riječ? Pa Ile de France, znate, oni su malo više... traže se, bolje napreduju, ali pretpostavim kad bi uložio neka sredstva ogromna na to grlo i kad bi razvio do nekog broja, na primjer, odgovarajućeg, da to janje ja ne mogu prodati po 10 maraka ili ne znam po kilogramu, morao bi prodavati nekih možda 6, možda 5,5 maraka i onda bi to došlo isto. Jeste da oni brže napreduju, znate, ali sad za startu trebam da platim neko janje od 250 maraka koje je teško, nekih 25 kg i da kupim takih možda 20 grla, to su sredstva koja bi me u početku, u startu sigurno dosta koštalo, a da bi kasnije ostvario dobit kroz tu janja, ja bi opet morao prodavati po nekoj istoj cijeni, tako da sam vidio računicu u ovome više, jer
u startu kad ne trebaš puno uložiti, a imaš dobit i tako postepeno uvećavati, to je već računica nekako ja vidim isplativija. Janković kaže da je njegovo poljoprivredno gazdinstvo u sistemu republičkih posticaja. Kako bi ostvario subvenciju, u stadu mora imati 120 grla, što će kako očekuje imati već iduće godine. Lokalne posticaje preko Agrarnog fonda u prošloj godini nije uspio ostvariti. Prošloj godini nisam ostvario, uslov je bio da sam vakcinisao grla u maju mjesecu, ja sam još imao u maju i prošle godine sam imao od početka, nego kad sam prijavio za posticaj negdje u avgustu, oni su mi rekli da tad ne mogu da ostvarim posticaj jer nisu vakcinisana, a da tad u periodu u kom sam ja tražio, da tad je to vrijeme parenja, da tad ne smiju da se vakcinišu, tako da su me nako odbili ladno, da su mi tu napravili neku, a ona su sva registrovana grla su u centralnom registru, znači imaju svoje podatke, svoje brojeve, markice. Kako god, posvetio se Stojan unapređenju ovčarstva, pa tako konstantno i brine o zdravlju grla. Danonoćno je na farmi, naročito kaže u vrijeme jagnjenja ovaca. Ja sam svakodnevno uključen, što kažu, jutro, večer i noći ustanem, jer je vrijeme tako da kad se janje, to da se mora baš posvetiti pažnje dosta, da se osuši janje, da kad je ojanji dvoje, da ne zaluta jedno, tako da preko noći mora ta ovca, sad ne znaš koja je, da se ojanji, i to svaki dešavanje, sve, što kažu, ima toga što se mora pratiti i tako svakodnevno biti uključen. A da vam kažem da je teško, nije teško, zimsko vrijeme, nema što da se radi, malo se, što kažu, tu malo energija troši, višak energije koji mi preko zime nagomilamo hranom, tu se malo što čovjek kaže aktivno malo uključiš i nije teško. Recite mi, kakvi su troškovi za održavanje zdravlja grla, je li vam to skupo na godišnjem nivou? Pa da vam kažem, nije, ja sam što kažu vadim računa, ne tražim nikakve veterinare, nekad znaju da veterinari donesu problem, donesu virusa preko svojih odjeće, obuće, tako da sam ja riješio sam. I tako da što tiče tih virusa koji vladaju proljeće, ja znam sve što njima treba dati, ja to nabavim te injekcije, a prevashodno je bitno da se ovca očisti od parazita, da se ponovi, da bi ona mogla imati svoje zdravlje na nivou, da bi ona mogla se odbraniti od tih virusa i prema tome taj virus neće ti sigurno u tome leglu doći ako ima neko bolesno grlo, odnosno na vrijeme primijeti, tako da samo da ne dolaze nekih drugih što kažu dodir sa drugim životinjama, tako da je posve lako. Znači, nije problem. O plasmanu kozijeg mlijeka i jagnjadi ne brine ovaj domaćin. Sigurnost u poslu dale su, kaže, i stabilne cijene koje ne variraju iz sezone u sezonu. I činjenica da kupaca imaju gotovo svakodnevno u dvorištu, pa na stočnu pijacu, kako kaže, ode samo kako bi se informisao o stanju tržišta. Cijena janjaca bila je izuzetno, nadržala se na od 5 do 6 maraka, bila je od sada u ovo vrijeme kad je bilo Božić i Nova godina, ono su do 6 maraka dosizali cijenu. Znate šta, to je konstantna cijena gdje čovjek mora biti zadovoljan. Znate, nema tu padova, oscilacija veliki, bitno je da se radi i da, što kažu, dobit na kraju sigurno očekuje svako ko ima. Može da se proda sve, znači ja sam imao, da sam imao još grla mogao da prodam janjadi koliko je se tražilo. I zato i kažete da je vrijeme da se širi ovaj posao, s obzirom da je tržište, da kažemo, nije zasićeno jagnjećim mesom i jarećim. Nije. Evo, preko cijele godine, kad sam god došao na pijac, ja sam mogao vidjeti uvijek praznu pijac, ljenjad, znači koje god ljenje dođe, ono se proda. Znači da se kupuje preko cijele godine, a sad ovo maksimalno se najviše mora prodati kad su ovi praznici, maj i Nova godina i kad su ovako uvijek neki slave, znači traži se uvijek. S obzirom da uzgoj ovaca i koza nije zahtjevan, savjetuje Stojan onima koji imaju uslove za držanje da se okrenu upravo ovom poslu u kojem tvrdi ima i zarade. Zemlju proizvoditi žito, pšenicu i prodavati, to je za mene mali prihodi i neisplativo. A sad neću da govorim onima koji imaju velike površine, ali stočarstvo je bilo i kad su naši djedovi i bake bavili se, živilo se i nas podizali, mogu da žive, može i sada, samo znati šta treba i kako, što kažu, ko ima kakve uslove za šta da radi i da očekuje, što kažu, prihoda, sigurno ima.
Ovo bi mogla biti i dobra preporuka koja bi očekivano pozitivno uticala na unapređenje života na selu, imajući u vidu činjenicu da u posljednje vrijeme mnogi odustaju od svaštarenja u poljoprivredi i prihvataju se držanja koza ili ovaca na svojim gazdinstvima. Osim proizvodnje kvalitetnog domaćeg mesa, mlijeko pa i sirevi pokazalo se imaju dobru prođu na tržištu. U Beogradu je održan dvodnevni 12. državni pčelarski sajam. Sajam su otvorili resorni ministri poljoprivrede Republike Srpske i Srbije, Boris Pašalić i Branislav Nedimović. U Beogradu je svečano otvoren 12. državni pčelarski sajam na kojem proizvode i prateću opremu predstavljaju brojni proizvođači meda iz Srbije, Republike Srpske i regiona, a podršku pčelarima uputili su resorni ministri iz Srpske i Srbije Boris Pašalić i Branislav Nedimović. Pašalić je na ceremoniji otvaranja rekao da je pčelarstvo danas izuzetno važna grana u Srpskoj i Srbiji i ukazao na neophodnost snažnije podrške pčelarskoj proizvodnji. On je naglasio da Srpska ima oko 3.500 pčelara, 180.000 košnica i proizvodnju od oko 1.700 na tona meda. Danas sam ovdje da podržim ovu aktivnost vezanu za sajam meda koja se 12. put organizuje ovdje u Beogradu. Mogu da kažem, kada govorimo o saradnji dvije vlade, da ministar Nedimović i ja odlično sarađujemo i usuđujem se reći da smo se možda u zadnjih godinu dana nas dvojica i najviše sastajali kada govorimo o toj saradnji, da će saradnja da se nastavi naravno. Pčelarstvo je važna privredna djelatnost, važna poljoprivredna djelatnost. Ne gledamo pčelarstvo samo kao proizvodnju gdje je med krajnji proizvod, već gledamo i kakva je uloga pčele kao polinatora uopšte u biljnoj proizvodnji. Smatramo da tom sektoru proizvodnje treba dati posebnu pažnju, pokloniti posebnu pažnju, kao i Republika Srbija, vlada Republike Srpske obezbeđuje određenu podršku našim pčelarima, ali ta podrška nije dovoljna, to želim otvoreno da kažem i trudit ćemo se da bude snažnija u budućem periodu, tako da će ova saradnja da se nastavi. Danas su ovdje prisutni pčelari iz Republike Srpske. Ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović je poželio pčelarima da im 2020. godina bude bolja po prinosima, cijeni meda i subvencijama. Nedimović je naglasio da će država snažno nastaviti da podržava pčelare i da se obračuna sa falsifikatorima koji narušavaju ugled proizvođača. Nedimović je najavio i otvaranje najvećeg pogona za prikupljanje i plasman meda u Srbiji, Naš med u Rači, i bit će zvanično otvoren krajem marta. Otvaranjem pogona u Rači, u koji je do sada uloženo oko 1,5 milijun evra, srpskim pčelarima bit će omogućeno da med izvoze na treća tržišta bez posrednika, naglasio je Nedimović. Glavni zadatak koje sam sam sebi zadao pre 4 godine jeste da pčelarstvo vratimo ponovo u žižu interesovanja i da ga predstavljamo kao realnu poljoprivrednu proizvodnju. Ljudi su to u Srbiji smatrali za jedan hobi, onako usput, iako su se ogrešili o pčelarima. Mislim da smo uspjeli u zadnje 4 godine u tome. Krunac čitave ove priče biće izgradnja ove fabrike u Rači kao platforme da svi proizvođači meda mogu da dostavljaju svoj med tu i da imaju način kako da plasiraju taj svoj med napolje. Nema boljeg primjera nego što je SPOS i nema boljeg primjera nego što je ova fabrika u Rači. Kako treba da funkcionišu svaka vrsta poljoprivredne proizvodnje, svako ima svoj neki poseban takozvani hub oko čega se sve vrti, svoju preradu, gdje bi svi mogli da nađu put trgovine svog meda. Gledajte, ne može svako da bude i proizvođač i trgovac. Za pčelarskih organizacije Srbije SPOS Rodoljub Živadinović podsjetio je na lošu prošlu godinu za proizvođače meda u Srbiji i rekao da je za pogon u Rači Ministarstvo poljoprivrede Srbije obezbijedilo 420.000 evra, opština Rača 400.000, Savez 650.000, te da nedostaje još oko 470.000 evra kako bi cijeli projekat bio do kraja završen. Razvoj organske proizvodnje bila je tema radionice u prostorijama poslovnog inkubatora koji su za 35 prijavljenih proizvođača organizovale Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Trebinja i Agrarni fond u okviru projekta Mali proizvođač, veliki agroresurs. U okviru radionice predstavljen je i primjer dobre prakse iz Mostara.
Organska proizvodnja aktuelna je tema među poljoprivrednicima, međutim o njoj se u Hercegovini veoma malo zna. Upravo iz tog razloga Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća u saradnji sa Agrarnim fondom organizovala je danas prvu u nizu radionica na temu organske proizvodnje. Dakle, nisu upoznati sa konkretnim informacijama koje uslove treba da ispunjavaju da bi se mogli baviti organskom proizvodnjom, na koji način se stiču sertifikati, koliko to košta. Ono što je jako bitno za poljoprivredne proizvođače jeste i potencijalno tržište za plasman proizvoda koji se proizvode kroz tehnologiju organske proizvodnje. Isto tako njima jako bitna informacija jeste i koliki su potencijalni prihodi od bavljenja takvom vrstom proizvodnje. Dakle, da li postoji sigurno tržište, da li se može, da kažem, njihova trenutna tradicionalna proizvodnja proširiti na ovaj način i da li poljoprivredna gazdinstva mogu kroz razvoj organske proizvodnje da povećaju vlastite prihode, što jeste i osnovni cilj bavljenja poljoprivrednom proizvodnjom. Ciljnu grupu projekta pod nazivom Mali proizvođač, veliki agroresurs čini 35 poljoprivrednih proizvođača iz Trebinja koji svoje proizvode uzgajaju na zaštićenim područjima. Organska proizvodnja jeste isplativa, ali je prilično zahtjevna. Međutim, područje Hercegovine i Trebinja izuzetno je pogodno kako za organsku, tako i za ekološku proizvodnju, tvrde iz Agrarnog fonda koji je jedan od partnera na pomenutom projektu. Zdravu vodu, zdravu zemlju, znači nemamo velikih zagađivača, nemamo veliku industriju, znači ovdje, tako da ovo područje je jako pogodno za razvoj organske proizvodnje. Naravno, samo je potrebno to da i poljoprivredni proizvođači prihvate da se na pravilan način edukuju i da na pravilan način od samog početka krenu da rade kako bi nesmetano mogli dobiti potrebne sertifikate. Kao primjer dobre prakse učesnicima radionice danas je predstavljeno socijalno preduzeće Eko Design koji svoje organske proizvode uzgaja na farmi nedaleko od Mostara i plasira na tržište putem takozvanih eko korpica. Cilj ovog preduzeća je da se održavaju autohtone i domaće sorte i kao također da se uključi što više malih i lokalnih proizvođača. Dakle, naše proizvode mi plasiramo isključivo sada na lokalnom nekom nivou u sklopu naših ekokorpica, dakle, i te proizvode smo, dakle, plasiramo na principu povjerenja. Projekat Mali proizvođač, veliki agroresurs agencija realizuje kroz finansijski mehanizam za finansiranje projekta integrisanog i održivog lokalnog razvoja u Republici Srpskoj, za čije funkcionisanje su sredstva obezbijedili vlada putem Ministarstva financija i vlada Švajcarske putem razvojnog programa Ujedinjenih nacija UNDP. Ukupna vrijednost projekta iznosi 122.000 maraka, od čega grad Trebinje sufinansira 25%. U prvoj fazi projekta nabavljeno je vozilo kombi hladnjača za potrebe Agrarnog fonda, a nabavljen je i postavljen plastenik površine 300 metara kvadratnih sa sistemom za grijanje i orošavanje. Na gazdinstvu Dragana Živanovića u Donjem Crnjelovu izgrađeno je skladište za poljoprivredne proizvode. Polovina sredstava za investiciju, odnosno iznos od 100.000 maraka, obezbijeđen je iz evropskih fondova preko javnog poziva za primarnu poljoprivrednu proizvodnju, a kroz projekat EU for Business dio za poljoprivredu. Polovinu sredstava u izgradnju objekta kojim će značajno biti unaprijeđena proizvodnja povrća uložio je sam domaćin. Ovim se pokazalo da je Bijeljina lokalna zajednica u BiH koja je uspješno iskoristila evropska grant sredstva u poljoprivredi. Oni koji se ozbiljno bave proizvodnjom voća i povrća u unapređenju posla, rentabilnim cijenama proizvoda, ali i o konkurentnosti na tržištu ne mogu razmišljati ako na gazdinstvima prethodno nisu ispunili sve neophodne uslove za kvalitetniju proizvodnju. O tome je razmišljao i Dragan Živanović iz Donjeg Crnjelova kod Bijeljine. Povrće uzgaja na oko 15 hektara obradive oranice, pa je odlučio još 2013. godine da otpočne izgradnju skladišnih kapaciteta. Uz udio vlastitih sredstava u iznosu od 42% izgradio je betonsku konstrukciju objekta, a zahvaljujući evropskim grant sredstvima u iznosu od 50.000 evra, objekat je nedavno priveo namjeni. Zahtjev za bespovratna grant sredstva podnio je, podsjeća, u martu prošle godine. Moja sredstva su prethodno bila uložena za konstrukciju.
kako prosto rečeno, kostur, pošto je to radila firma Gradex iz Gradačca, znači bila je urađena ova konstrukcija betonska samo. E sad, iz ovih sredstava, iz fonda Evropske unije, znači, sam dobio neki oko 50.000 eura, to je 58% od nastavka investicije. I ja sam učestvovao sa 42% vlastitih sredstava. S obzirom da su građevinski radovi na izgradnji objekta u potpunosti završeni, preostalo je ovom domaćinu da se pozabavi opremanjem skladišnog prostora koji raspolaže korisnom površinom sa galerijom od oko 700 kvadrata. Uz ovako velelepan objekat trebalo bi, kaže, urediti i pristupni put, te nabaviti ono što nedostaje od radne mehanizacije. Gro radova je već urađen da je doveden objekat u funkciju. Znači, izolacija je urađena, što tiče to. Moglo bi se još, recimo, izmalterati ovaj dio unutar i ovaj pristupni put, kao što vidite, trebalo bi to da se uradi zbog prilaza. I onda treba tu malo još te opreme, recimo viljuškar, zbog slaganja, paletiranja robe, tako eto, da bi se iskoristio taj prostor, da bi se moglo složiti boks na boks. Prioritet na gazdinstvu Živanovića je uzgoj povrća, pa se na njivama stroga agrotehnika poštuje, a s njom i plodored, zbog kojeg se na parcelama sa povrćem smjenjuju ratarske kulture, kukuruz i pšenica. Uporedo radim zbog plodoreda, gajim pšenicu na od 10 do 15 hektara svake godine i kukuruza oko 5 hektara. Zbog plodoreda to kombinujem, znači povrće ide gdje su bile žitarce i obratno. Nedostajali su vam ovakvi kapaciteti, ili tako? Pa jesu, ovo je nešto što će da unaprijedi ovu proizvodnju u svakom pogledu. Proizvedeno povrće plasira ovaj poljoprivrednik prehrambenoj industriji Sava Semberija, dok višak završava na policama marketa, ali i na lokalnoj pijaci. Proizvodnja za poznatog kupca i zagarantovana otkupna cijena robe samo su neki od uslova za održivost ovog posla, kaže Dragan. Najviše ostvarujem saradnju sa prerađivačkim kapacitetima, recimo kao što je fabrika Sava. Tu sam konstantno, kako je Sava počela ponovo da radi, ja sam tu, pa ne mogu da kažem, jedan od tih možda koji najviše sarađujemo sa Savom. Tu predajemo rogu papriku, bijelu papriku, paradajz, ležu, kako mi to zovemo, industrijski paradajz, i to radimo sa njima u kooperaciji. Koliko vam znači što imate sigurno kupca i stabilnu cijenu? Mnogo. Mnogo mi znači. Moja je bila želja uvijek i ranije da radim za poznatog kupca i za poznatu cijenu. Onda uvijek je onda lakše napraviti neku kalkulaciju, ekonomsku računicu, što bi rekli. I zato mi je to tu čovjek uvijek zna na čemu je, izuzev pošto je to proizvodnja na otvorenom. Proizvodnja pod vedrim nebom u velikoj mjeri zavisi od vremenskih prilika, pa je borba za kvalitet i očuvanje plodova konstantna na njivama. Sjeća se i ovaj proizvođač da je prošla godina bila jedna od težih za povrtare, koji su zbog kišovitog proljeća kasnili sa iznošenjem proizvedenog rasada na parcele. Svaka godina je priča za sebe, tako da zavisi od uslova. Nekad uspijemo bolje, nekada ne možemo. Prošla godina je bila teška u smislu da smo imali loše vremenske uslove u maju. Maj mjesec je nama ključni mjesec kada trebamo većinu da iznesemo na njivu, da popunimo parcele, da posadimo, zasadimo taj paradajz, paprike, lubenice, šta ko već radi. Međutim, teški su bili zemljišni uslovi, nije se moglo da pripremi zemljište, da se postave sistem za navodnjavanje, folije ove koje mi radimo, pošto se radi to sve sa sistemom za kap okap i sa ovom mulč folijom. Trenutno je u novoizrađenom objektu uskladišteno oko 50 tona kupusa, za kojim trenutno, kaže domaćin Dragan, nema potražnje na tržištu, pa će u odličnim uslovima očuvana i kvalitetna glavica sačekati bolje tržišne prilike. Malo je interesovanje što se tiče kupusa ove godine. Daleko godine, prošle godine je bila bolja priča sa tim kupusom. Bila je cijena više nego duplo veća sa njive nego što je sad, recimo, iz skladišta. Čekat će bolju cijenu. Pa ne cijenu, čekat će. Malo je interesovanje za sada.
odnosu na prethodnu godinu. Osim kupusa može se, kaže, uskladištiti i luk, ali i krompir. Uzgajao je, priča Dragan, više od 30 godina krompir, ali je, kako ističe, upravo uslijed nedostatka skladišnog prostora bio primoran da odustane od ovog posla. Izgradnjom ovog objekta otvara se i mogućnost da se ponovo vrati poslu koji odlično poznaje. Prije 2 godine sam i prestao da ga radim zbog tog skladišta. To sam i radio nekim privremenim uslovima, neuslovnim trapovima i nekim šupama, što, kako se to već zove, sa nekom improvizovanom izolacijom. I tako tu je bilo loš uslov za čuvanje i eto, zbog toga sam i prestao da radim. Novoizgrađene skladišne kapacitete na imanju Živanovića obišao je gradonačelnik Bijeljine sa svojim saradnicima. Ovo je uslov za kvalitetnu proizvodnju, za podizanje kvaliteta uz stvaranje mogućnosti za konkurentnost na tržištu, kažu u gradskoj upravi, koja je prije godinu dana u Agrarnom fondu uposlila ljude koji imaju zadatak da prate evropske projekte i direktno pomažu poljoprivrednicima u popunjavanju formulara kako bi domaći proizvođači lakše došli do evropskih grantova. Zahvaljujući toj pomoći, današnji poljoprivredni proizvođač iz Crnjilova je dobio 100.000 maraka. Taj javni poziv je nedavno završen, znači 100.000 maraka granta za ovu zgradu. Vidjeli ste kako je ovo velelepna i ovo je uslov za kvalitetnu proizvodnju, za podizanje i kvantiteta i kvaliteta i mogućnosti da budemo konkurentni samo na ovakav način. Jović najavljuje da će tokom ove godine biti otvoren IPA 2 projekat, kroz koji će poljoprivredi Bosne i Hercegovine biti ponuđeno 30 miliona evra. Od nas će, kaže, zavisiti da li ćemo znati iskoristiti ta sredstva. Šaljemo poruku i ostalim lokalnim upravama, mi smo to rekli i predstavnicima u ministarstvu, da treba mnogo više raditi na obuci mladih ljudi koji će pomagati poljoprivrednim proizvođačima da iskoristimo ova sredstva koja će nam biti dostupna od naših angažovanja. Isključivo će značiti da li ćemo mi ta sredstva iskoristiti i da li će u budućnosti biti još više sredstava ili nam, ako ne iskoristimo ovi 30 miliona eura, onda najverovatnije u budućnosti nećemo dobiti. Ovo je velika šansa za poljoprivredne proizvođače, ne samo u Sembiri, nego širom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, da podignemo kvalitet i kvantitet i da napokon pokušamo da budemo konkurentni, što je jako bitno, i da ove poljoprivredne proizvode i ovu hranu koju proizvodimo izvozimo i dalje, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego širom Europe. Osnovni uslov za mogućnost aplikacije na javni poziv za grantove evropskih sredstava jeste da poljoprivredni proizvođači, pored registracije gazdinstva, moraju posjedovati i građevinsku dozvolu. Od oko 4.000 registrovanih poljoprivrednika na području Semberije, samo 3 poljoprivrednika posjeduju građevinsku dozvolu. Bez tog uslova obezbeđenja građevinske dozvole prosto nismo u mogućnosti dalje ispuniti stroga pravila Evropske unije, koja su stroga ali dostupna, znači uz tu komunikaciju sa ljudima iz Agrarnog fonda i stručnjacima koji će raditi na takvim stvarima. Mi pokušavamo i sa vladom da izmijenimo zakon o poljoprivrednom zemljištu, da na neki način i mi u upravi, gradskoj upravi, odnosno urbanizmu, pokušavamo da poljoprivrednim proizvođačima na jednom mjestu mogućnost da preda dokumentaciju koju treba za građevinsku dozvolu, i mi intenzivno radimo na tom jer je to osnovni uslov, i ostala pravila koja je, da je prijavljen, da je registrovan, da vodi evidenciju o pravilima koja postoje, a to je takozvana dobra poljoprivredna praksa, da mora voditi evidenciju o svemu onome što sije, sadi, žanje i tako dalje. U poslove na poljoprivrednom gazdinstvu Živanovića uključena je cijela porodica, a s obzirom na veliki obim radova u sezoni su angažovani i sezonski radnici. Agrarni fond u Trebinju podijelio je 5 tona sjemenskog krompira poljoprivrednim proizvođačima sa područja grada Trebinja, koji su potpisali kooperantske ugovore za plasman krompira sorte Liseta. Javni poziv, koji je objavljen krajem prošle godine, prošlo je 17 proizvođača, a osim sjemenskog krompira, Agrarni fond obezbijedio je usluge frezanja, oranja i dobru otkupnu cijenu. Među 17 poljoprivrednih proizvođača koji su danas preuzeli paket sjemenskog krompira sorte Liseta su Zoran Papić i Đorđe Traparić. Kažu, ugovorom su zadovoljni, kao i pruženom šansom da zarade, s obzirom da je otkup zagarantovan od strane Agrarnog fonda. Uzeo sam 400 kila sjemenskog krompira, to je po 3,5 dunuma ili 3,3, tako cijeli život se bavim sadnjom,
to je bilo za vlastite potrebe. U zadnjih par godina u vlastoj režiji radim malo za tržište. Ovo je prvi put za neka vrsta saradnje sa Agrarnim fondom. Za sada djeluju svi uslovi fair, sve djeluje normalno, vidit ćemo kako se dalje razvijati, nema razloga da sumnjamo. Osim sjemenskog materijala za kog je izdvojeno oko 10.000 maraka, Agrarni fond obezbijedio je dodatne usluge oranja i frezanja, kao i stručne usluge agronoma. Proizvođači kažu zadovoljni su otkupnom cijenom, ali i fair uslovima ugovora. Pisao sam 200 kg, član sam Agrarnog fonda već 2 godine i prezadovoljan sam. Ove godine sam sad planirao 200 kg i ove dadžbine što se trebaju dati, mislim da će se u dobrom periodu prevazići, jer mi smo dugogodišnji proizvođači toga krompira i kažem i lenske i preklaske godine prihode su bili odlični, a i sjeme je bilo odlično. I prezadovoljan sam i s Agrarnim fondom, radnicima koji nam non stop daju konsultacije, direktorom koji nas često upućuje šta i kako, i da sam zadovoljan ukupnim radom i nas prema njima i njih prema nama. Kroz ovaj javni poziv podijeljeno je 120 kg sjemenskog krompira po dunumu za korisnike koji će saditi od 2 do 4 dunuma, a prema ugovoru Agrarni fond otkupit će određenu količinu krompira po cijeni koja je unaprijed dogovorena. Na ovaj način smo zaokružili čitavu jednu cjelinu, dakle od pomoći poljoprivrednim proizvođačima da posade do samog otkupa, dakle čitav jedan krug, jer smo smatrali da je jedan od osnovnih problema prilikom proizvodnje i sam plasman proizvoda, dakle, na tržištu, pa smo i na taj način se obavezali da im pomognemo. Sjeme koje je danas plasirano proizvođačima odličnog i kvaliteta, kažu u Agrarnom fondu. Mi smo uzeli najbolje sjeme, dakle, koje se trenutno može naći na tržištu. Svakako će proizvođači imati i podršku u vidu savjeta od strane naše stručne službe, dakle, pri Agrarnom fondu, savjetodavna služba koja izlazi na teren, dakle, svi će oni biti obiđeni kada posade na svojim parcelama. Naravno, što se tiče samog roda, to ne zavisi sad još više od nas, nego naravno zavisi od same sezone kakva će, dakle, biti, ali nadamo se, znači, ako svi budemo ispoštovali onaj dio, znači, koji i obaveza koje smo preuzeli na sebe, da neće biti nikakvih problema i da ćemo moći očekivati dobar rod i u ovoj sezoni. U Agrarnom fondu spremno dočekuju novu sjetvenu sezonu. Nabavljen je plastenik na oko 300 metara kvadratnih sa tiš stolovima, orošivačima i grijanjem, tako da će svi zainteresovani poljoprivrednici moći već u aprilu mjesecu da se prijave i za rasad paprike i paradajza. Ukrasna živina, razne vrste golubova, papagaji i druge rijetke vrste ptica i sitnih životinja čekaju posjetioce prve izložbe sitnih životinja u Prnjavoru. Iz Udruženja za zaštitu i uzgoj sitnih životinja Feniks, koje je i organizator ove manifestacije, kažu da su zadovoljni dosadašnjim brojem prijavljenih izlagača. Iako je udruženje osnovano prije 4 godine, ove godine uspjeli su da organizuju prvu ovakvu izložbu koja će, prema riječima člana društva Velibora Trivičevića, biti takmičarska za golubove, ukrasne kuke i kuniće, a revijalna za ptice, teraristiku i akvaristiku. Ujedno je ovo i prilika za sve zainteresovane koji možda nemaju priliku vidjeti ovakve životinje svaki dan da saznaju o njima mnogo više. Organizovat će se u dvorani Nikolić pored autobuske stanice sljedeće sedmice, znači u petak bit će otvoreno za posjetioce od 12 do 8 navečer, subota čitav dan i nedjelju od 7 ujutro do 12, gdje će se održati berza, gdje će moći da se kupi nešto od tih životinja koje mi, odnosno ti uzgajivači, posjedujemo, i u 12 sati ćemo napraviti dodjelu priznanja pehara, proglašenje pobjednika, uručenje zahvalnica ljudima koji su nam pomogli u svemu tome. Pa učesnika do sad ima prijavljeno 60, znači bit će očekujemo oko 600 eksponata. Znači postoje golubovi, znači više kategorija, oni se dijele po tim kategorijama, znači bit će ukrasni kokica, tu se računa, znači, one brame velike i male, one što naš narod zove đuđe, one sve imaju svoje vrste,
Znači, prikazat ćemo revijalno ukrasne fazane, zlatne, srebrne, dijamantne, paunove, čurke, guske, iznićemo sve to. Znači, od ovih ukrasnih ptica ćemo imati razne vrste papagaja, tigrice, fišere, sen, papagaje, nedarozen kolise, imat ćemo slavuje, tako bit će dosta tih životinja. Znači, imat ćemo takmičarski dio kunića na kojem će moći da se vide njemački šarc, bečki plavi, patuljasti ovnoliki, ne znam, ja ima dosta toga, vjerovatno sam nešto zaboravio, ali ko dođe moće da vidi sve to na jednom mjestu. Izložba je odlična prilika za prezentaciju sitnih životinja i upoznavanje novih prijatelja koji se bave sličnim hobijima, a među njima su učesnici iz Prijedora, Banja Luke, Laktaša, Srpca, Tešnja, Dervinte, Doboja, Odžaka, Srebrenice, Maglaja, Zavidovića, Zenice te mnogih drugih gradova. 27. decembra je potpisana saradnja između Saveza Republike Srpske i Saveza Federacije Bosne i Hercegovine i sad prvi put se organizuje na nivou čitave Bosne i Hercegovine, znači tako da će biti izlagača sa svih strana. Imaju sudijske organizacije, znači imaju sudijske odbori i organizacije koje ocjenjuju po međunarodnim standardima. Svaka sorta, svaka vrsta ima svoje karakteristike, znači na osnovu čega se procjenjuje, imaju golubovi oblika, veličine, strukturni, golubovi boje, letači, prevrtači. Znači, koke imaju svoje međunarodne standarde, sudije to ocjenjuju, znači ocjenama i koja bude najbolja po obliku, po boji, po izgledu perja, po držanju, po ne znam nija koje sve karakteristike, ta se proglašava za šampiona, imaju tu uslove, sve šta će, ali uglavnom očekujem već biti u svim tim kategorijama da će biti dovoljno toga da se može proglasiti šampion. Nagrada je pehar, priznanje, satisfakcija da je najbolji u svojoj rasi, u toj rasi koju uzgaja, da je odgojio šampionsko grlo. Nema tu neke novčane koristi nekoga benefita s te strane. U domaćinstvu Velibora primjećujemo ukrasne kokice, na koje se, kako nam objašnjava tokom razgovora, uglavnom i bazira. Naglašava da posjeduje oko 15 vrsta ovih sitnih životinja, dvije vrste fazana te nekoliko paunova. U svemu, kaže, ima pomoć porodici. Ja sam idejni tvorac svega toga. Oni kad se neđe normalno ode ili nešto, svi preuzimaju hranjenje, održavanje, čuvanje i sve ostalo. Razne vrste zahtijevaju različit pristup. Znači, kokice ove ukrasne, one su standardno kao i svaka druga koka, ali jedino što imaju drugčiji izgled, operjane noge, recimo dug rep, pjevaju po ne znam ja 20-30 sekundi. Samo je to razlika u hranjenju, nema nešto. Ima golubove, znači, koji imaju svoju vrstu hrane, imaju papagajove ukrasne ptice za koje mora biti posebna vrsta hrane. Oni ne mogu da jedu sve ovo što jedu ove ostale, ali uglavnom sve se može naći na tržištu kod nas ovdje za te razne vrste ptica i može se to. Koliko dugo ste vi već ljubitelj, odnosno koliko dugo uzgajate? Pa ja imam 15 godina kako sam počeo to, pa neku vrstu uzgajam, ostane neku, izbacim iz svega toga, jednostavno se ne sviđa ili dosadi ili uginu mi ta rasplodna grla, tako da ne mogu više nastaviti, pa moram ići kupovati, pa tako. Ali uglavnom uvijek ima nešto interesantno za vidjeti. Velibor ističe da je već bio na jednom sličnom takmičenju kao što će biti organizovano idućeg vikenda u Prnjavoru. 2018. sam učestvovao u Prijedoru, na međugradskoj izložbi u Prijedoru. Imao sam šampione u dvije kategorije. Imao sam šampiona u sorti banatski gološijan i imao sam šampione u sorti Feniks, po kojoj naše društvo i dobilo ime. 2019. Išao sam, ali nisam osvojio nikakvu titulu, ništa, samo sam revijalno bio na tom dijelu i to je to. Teško je to ipak odgojiti da to bude svi po svim standardima i kako treba, da se svidi sudijama i da odgovara zahtjevima međunarodnih pravilnika, propisa i svega ostalog. Udruženje Feniks iz Prnjavora okuplja oko 15 aktivnih članova, te broji izvjestan broj ljudi koji pružaju pomoć društvu u određenim okolnostima, kao što je između ostalog i najavljena manifestacija.
Društvo je otvorenog tipa, pa tako, kako kažu, u društvu svi zainteresovani mogu slobodno da pristupe, bez obzira da li se aktivno bavi uzgojem nekih sitnih životinja. Dovoljno je, kažu, da bude ljubitelj, da poštuje i voli životinje. Medvjedica Maša i dalje je atrakcija na Ozrenu. Ona sada ima 10 mjeseci, a s obzirom da je zima, najveći dio vremena provodi spavajući. Slijedi priča o Mašinom zimskom snu. Medvjedica Maša je nađena napuštena u šumi bez majke. Od tada o njoj brinu na okolištima. Sada ima 10 mjeseci. Maša se najčešće hrani medom, udrobljenom plazmom i keksom u mlijeku i na flašicu. Sada, kada je porasla, najviše voli svježi kupus i voće. Medvjedi su zimske spavalice, pa i Maša sa dolaskom zime i prvog snijega više vremena provodi spavajući. Već je smanjila svoje aktivnosti, više vremena provodi spavajući nego u igri, nije u onom totalnom snu hibernacije, ono kako mi zamišljamo da jeste, ali smanjila je i obroke i smanjila je aktivnosti. Kad malo ovako snijeg se povuče, onda ona živne izađe u šumu, igra se, vere se po drveću, igra se tu s nama i sa ovim našim ljubimcima ovdje, a sad je trenutno na spava. Otkada je na okolištima Maše, prava atrakcija za posjetioce, cijelo ljeto družila se sa njima. Posjećivali su ju najviše djeca, ne samo iz Doboja, već i iz drugih gradova i iz inostranstva. Dolaze ljudi, malo je sad stagnacija toga, ali dolazi, posebno ovo sad dok je bilo oko praznika, dolazi su ljudi zainteresovani, pitaju. Maša čak dobila i kumu, jednu gospođu iz Švicarske koja je ponudila da joj bude kuma, da je se brine o njoj, da je nabavlja hranu, u stvari da daje određena sredstva za hranu, tako da je Maša već postaje jedan zaštitni znak ovog kraja, to je Ozrena, samog Doboja i popularna postaje. Kako je rečeno, u planu je formiranje manjeg zoološkog vrta. U tom slučaju, osim medvjeda, mogle bi se naći još neke vrste životinja. Planiramo da nabavimo još životinja, vidjet ćemo što će nas ukazati. Možda nešto, imali smo neke razgovore sa Beogradskim zoološkim vrtom, u stvari ljudima odatle, pa možda bi tu, ali to je već sad, možda nek ostane to za sad tajna, vidjet ćemo što će nam se ostvariti od tog, pa možda zaživi mini zoovrt ovdje. Maša će prezimiti ovu zimu na planini Ozren i dalje će ostati atrakcija za sve posjetioce koji čak ciljano dolaze na Ozren samo kako bi se upoznali i taj susret zabilježili fotografijom. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske isplatilo je u toku protekle sedmice oko 1.550.000 maraka za podsticaje u poljoprivrednoj proizvodnji. Isplaćeni su podsticaji za zaštitu zdravlja životinja i nabavku poljoprivredne mehanizacije, za organsku proizvodnju, kontrolu kvaliteta mlijeka, premija za matice, testne stanice te za zaštitu zdravlja životinja, saopšteno iz resornog ministarstva. Iz Agrarnog fonda saopštavaju da će u narednoj uplati javnost biti blagovremeno obaviještena. Vijesti iz poljoprivrede. Jedinica za koordinaciju poljoprivrednih projekata pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske planira da u ovoj godini realizuje projekte ukupnoj vrijednosti od 29 miliona maraka, izjavio je srni direktor ove jedinice Stefan Mitrović. Riječ je o projektima iz oblasti navodnjavanja, zaštite od poplava rijeke Drine, sanacije klizišta, rehabilitacije i izgradnje lokalne infrastrukture te razvoja konkurentnosti u ruralnim područjima. On je naveo da je ministarstvo, odnosno jedinica za koordinaciju poljoprivrednih projekata tokom prošle godine realizovala više projekata u oblasti ruralnog razvoja, poljoprivrede, šumarstva, vodoprivrede i otklanjanja štete od poplava. Mitrović je naveo da se radilo na projektu razvoja navodnjavanja u visini od 8.213.000 maraka, projektu razvoja ruralnog poslovanja 10.534.000 maraka, hitnom projektu oporavka od poplava 15.973.000 maraka, programu razvoja konkurentnosti od 1.073.000 maraka. Rekao je da je rađeno i na projektu zaštite od poplava rijeke Drine u kojoj je utrošeno 3.160.000 maraka, projektu održivog upravljanja šumama i krajolicima od 481.000 maraka i regionalnom projektu upravljanja vodama u slivu rijeke Drine od 21.000 konvertibilnih maraka. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić poručio je da će se u BiH morati raditi na zaštiti domaće proizvodnje od nelojalne konkurencije izvana,
te da na tom planu treba odlučnije koristiti raspoložive zakonske mehanizme, uprkos postojanju snažnih uvozničkih i drugih lobija. Pašalić je u intervju Srni naveo da je o ovim pitanjima već razgovarao sa novim ministrom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara BiH, Stašom Košarcem, i nadležnim ministrima u Federaciji BiH. On je ocijenio da su se mehanizmi zaštite domaće proizvodnje u proteklom periodu koristili stidljivo, zbog čega na tom planu treba postupati odlučnije. Pašalić je podsjetio da su se ranije ubrzavali procesi uvoza određenih roba u BiH, jer su se određeni evropski organi žalili da te robe čekaju na granici. On je naglasio da zbog otvorenih granica i sve zahtjevnijeg tržišta treba jačati konkurentnost ovdašnjih poljoprivrednika, posebno kada je riječ o prosječnim prinosima i količini robe. Pašalić je to ilustrovao podatkom da se proteklih godina uvozila jabuka iz Poljske, iako je to voće kod nas rekordno rodilo, a sve zbog toga što je u Poljskoj prinos 70 tona jabuke po hektaru, a kod nas 40. On je rekao da Srpska ima nešto više od 700.000 hektara obradive poljoprivredne površine, od čega su oko 500.000 hektara oranice. On je izrazio zadovoljstvo što je lani donesen i Zakon o poljoprivrednom zemljištu, u kojem je definisano da je državno poljoprivredno zemljište svojina Republike Srpske. Naglasio je da je agrarni budžet Srpske za ovu godinu povećan za 4 miliona maraka i iznosit će 75 miliona maraka. Kada je riječ o oblasti šumarstva, Pašalić je rekao da Srpska u sektoru drvoprerađivačke industrije ostvaruje značajan suficit i po pitanju izvoza namještaja. On je najavio da bi u martu mjesecu trebalo da bude usvojen novi zakon o šumama, koji će obezbijediti povoljniju situaciju kada je riječ o proizvodnji, jer će između ostalog biti ograničena preprodaja trupaca. Pašalić je otkrio da će preduzeće Šume Srpske prošlu godinu završiti pozitivno u financijskom smislu, te da će plan tog preduzeća iz 2018. biti ispunjen najvjerovatnije sa oko 93%. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede rekao je i da je u oblasti vodoprivrede u Srpskoj prošle godine završeno nekoliko velikih projekata, vrijednih više od 50 miliona maraka, a koji će uticati na bolju zaštitu od poplava te smanjiti štete na imovini građana i na usjevima. Načelnik opštine Novi Grad Miroslav Drljača rekao je da je ove godine iz opštinskog budžeta za posticaje poljoprivrednim proizvođačima planirano 170.000 maraka. Drljača je rekao Srni da za poboljšanje uslova u poljoprivredi nisu dovoljna samo posticajna sredstva. Potreban je cijeli paket pomoći, uključujući i edukaciju. Predavanja koja su organizovana prošle godine pratilo je oko 400 proizvođača. Prošle godine su za 256 proizvođača isplaćeni posticaji u iznosu od 155.800 maraka, istakao je Drljača. On je ukazao da je značajna i podrška resornog ministarstva Republike Srpske, jer su proizvođači iz Novog Grada prošle godine ostvarili pravo na posticaje od oko 1.600.000 maraka. Treba istaći podršku u vidu regresiranog goriva za poljoprivredne radove. Ovaj vid pomoći prošle godine imalo je 247 proizvođača iz Novog Grada, kojima je odobreno 135.475 litara regresiranog goriva, naveo je Drljača. Prema njegovim riječima, značajno mjesto u poljoprivrednoj proizvodnji zauzima proizvodnja mlijeka, jer 144 kooperanta isporučuju 4.280.000 litara mlijeka. Kao dobra praksa pokazala se i ugovorena proizvodnja krastavaca kornišona. U Novom Gradu je 60 kooperanata koji su isporučili 319 tona krastavaca, čija je vrijednost 335.676 maraka, dodao je Drljača. On je rekao da se na području ove opštine razvija i ugovorena proizvodnja voća za preduzeće Prijedočanka. Drljača je naveo da je prošle godine posredstvom Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Novom Gradu realizovano 5 projekata podržanih iz Međunarodnog fonda za razvoj poljoprivrede IFAD, ukupne vrijednosti 407.567 maraka. On je rekao da su, osim toga, u Novom Gradu proteklih godina uložena značajna sredstva u izgradnju vodovodne mreže u seoskom području, čime su poboljšani uslovi života, ali i omogućeno kvalitetnije bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom. Na dan grada Banja Luka 22. aprila trebalo bi da bude otvorena krajiška kuća u kojoj će lokalni poljoprivrednici prodavati svoje proizvode, izjavio je direktor Banjalučkog centra za razvoj poljoprivrede i sela Draško Ilić. Ilić je izrazio nadu da će do februara izvođač početi sa prilagođavanje namjeni prostora u centru grada na bulevaru Cara Dušana, koji je Skupština grada Banja Luka dodijelila u decembru. On je naglasio da će u krajiškoj kući biti dostupni isključivo domaći proizvodi i hrana organskog porijekla, med, proizvodi od raznog povrća i voća, voćne prerađevine, sokovi, rakija, suhomesnati proizvodi i razne vrste sireva, ljekovito bilje, čajevi, prirodna kozmetika.
Da bi ponuda bila što kvalitetnija i interesantnija i za turiste i za naše građane, obratili smo se i u 20 opština okruženja grada Banja Luke, zapadnog dijela Republike Srpske koji spadaju pod Krajinu, da svoje delicije predstave u Krajiškoj kući, naglasio Ilić. On je naveo da je održan sastanak sa poljoprivrednim proizvođačima koji su se registrovali u bazu podataka poljoprivrednih gazdinstava na području Banja Luke, kao i nekoliko sastanaka sa poljoprivrednim prerađivačima u vezi sa aktivnostima na brendiranju proizvoda. Prema njegovim riječima, u bazi podataka poljoprivrednih gazdinstava na području grada nalazi se njih 300. On je izrazio nadu da bi, ukoliko uspješno bude riješen poslovni prostor u Trebinju, u septembru mogla da bude pokrenuta Krajiška kuća i u tom gradu. Ili će podsjetio da je u Banja Luci prošle godine otvorena Hercegovačka kuća, projekat koji su zajednički realizovali Agrarni fond Trebinja i Centar za razvoj poljoprivrede i sela Banja Luka. U narednim minutama pogledajmo i agroprognozu. Pozdrav svim dragim gledalcima naše televizije, naravno u cijelom svijetu, ali uvijek poseban pozdrav ide vrijednim poljoprivrednicima koji bez obzira na vrijeme naše prognoze prate svoje voćnjake, vinograde, povrtnjake, plecenike i naravno rade ono što najbolje znaju. Eto i mi se ponekad uključimo da našim informacijama koliko toliko pomognemo. Evo, sveti januar proleti na neki način dosta brzo. Ispratili su nas i časne verge, kažu u narodnom meteorologu datum od kome stižu topli dani. Izgleda da ovog puta priroda to i poštuje. Evo ovaj vikend oni izuzetno visoke prave proljetne temperature, iako odmah moramo da pozdravimo narodnog meteorologa u pomoć, kaže, ako zima ne ugrize ustima, da ošine repom, ali isto tako kaže da je bolje u februaru u polju vidjeti gladna vuka nego li u košlji čovjeka. Naravno, to su vjekovna iskustva. Danas smo u eri klimatskih promjena, globalnog otopljenja i svjedoci smo ne samo kod nas, nego na većem dijelu planete imamo izuzetno visoke temperature. Ako pogledamo istorijski niz, vidjet ćemo da je bilo i hladnih i toplih zima. I februar je inače, po narodnom meteorologu, kažu veljača, prevrtača, da žene i namene zamjere, kaže, po ženskoj naravi, zbog promjene njihovog raspoloženja, zato se zovu i ženski i prevrtača, ali je činjenica da su u ovom mjesecu sudaraju tople i hladne vazdušne mase i često imamo vrlo promjenljivo vrijeme. Narodni meteorolog opet to upozorava, ako toplo vrijeme izmami muve tokom februara, tokom marta ih obično potamanje. Opet, nadamo se, neće biti tako, ali kad sam već spomenuo istorijski niz, rećemo da je najhladniji februar na ovim našim prostorima bio 1929. kada je, na primjer, u Banja Luci srednja mjesečna temperatura, srednja mjesečna, ne minimalna, bila minus 8 stepeni, a najtoplije je bilo 2016. dakle, samo prije 3 godine i 66. kada je srednja temperatura vazduha bila plus 8 stepeni. Dakle, amplituda čak 16 stepeni i februar je poznat i po toj prevrtljivosti. Evo, sad smo pogledali podatke o temperaturama kako vazduha i prognozu vremena za narednih 7 dana. Pred nama je više proljetno nego zimsko vrijeme. Šta nam je? Tu nam je. Dobro je da su biljci u dobroj kondiciji dočekali ovako vrijeme, pa su štete od vremenskih prilika ili neprilika minimalne. Dobro je da je palo nešto kiše i snijega da popravi vodni režim kako naših hidropotencijala, tako i zemljišta. I jedino što upozoravaju oni koji su vezani na vrijeme i poljoprivredu, da je izuzetno velika najezda glodara, dakle, obiđite svoje parcele, tu su i volhorice i miševi, radite tretiranje. A i prva dva dana naredne sedmice donose pravo proljetno vrijeme i srijeda će biti topla, ali već u srijedu poslije podne najveće stiže kiša. U četvrtak i čak po februarskom karakteru moglo biti i malo snijega, ali već nakon toga petak smirivanje i naredni vikend opet ugodan i topao. Nadam se onaj pravi zaboravak u svemu onome što volite, naravno najviše u vašim voćnjacima, vinogradima, povrtnjacima, ratarskim površinama, što ne reći i svim ostalim prostorima
koji naše krajeve i poljoprivredu krasi. Gledaj. Poštovani gledaoci, pratili ste Zemlju izvor života. Sa vama smo ponovo za 7 dana. Lijep pozdrav!